Pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Čika Srbas. U današnjem klipu radimo jeste od najnovijih artiljerija Vojske Srbije koje se naziva Morava. Uživajte u klipu i vidimo se. Ovo je Lancer raketa, samohodni bacač raketa, višecevni modularni sistem. Sistem je razvijen u Srbiji, projektovana kao modularna, laka i univerzalna verzija kao što su M63 Plamen, M77 Oganj, VBR Grad, BME 21. Ovaj sistem Morava su razvili ljudi iz Beograda, Vojnog tehničkog instituta, koji ima više decenijska iskustva u razvoju VBR Grad sistema, uključujući i najmoćniji u svom vremenu razvijen sistem Orkan 87. Prva proizvodnja krenula je 2011. godine, dokle je došla da se koristi u Vojske Srbije 2014. godine. Na Moravi se sastoji kontejner od 24 lansera raketa od 122 mm i naravno domet je do 40 km. Kao artiljerija Morava, ona je jedini sistem koji može da koristi rakete kao što su Oganj, Orkan, Grad, Plamen i tako dalje. Morava u svom kontejneru može koristiti u jedan kontejner rakete od Plamen A, a u drugi kontejner Grad VBR rakete. Tako da sa ovim raketama može dostići duže i kratke ciljeve. Morava se može napuniti u kontejner sa raketama za 5 minuta, ali trajanje punog plotuna iznosi od 15 do 20 minuta, zavisi od lansirajuće rakete kakve su. Morava može da ispali sve rakete za 45 sekunde, dokle ovi tri vojnika, koji su trojice u posadi, imaju rok da napušte sistem Moravu za 30 sekunde. I to bi bilo to, drugari, u današnjem klipu. Ako vam se klip svideo, lajkujte ga, subscribeujte ga i veliki pozdrav. Sljedeći klip bit će od Oganj M77 jer klip je bio loš. Pozdrav!